Za svoj rad svakog meseca najnižu zaradu u Srbiji primi oko 350.000 radnika ili skoro svaki sedmi zaposleni. U pregovorima o minimalnoj ceni rada sindikati ostaju pri zahtevu da minimalac dostigne iznos minimalne potrošačke korpe od 39.000 dinara. Smatramo da je to zaista minimum minimuma i da država ima uslove da to obezbedi, da je to održiv iznos i s druge strane povećanje minimalne zarade posljedično dovodi do povećanja ostalih zarada. Sadržaj te minimalne potrošačke korpe, ja ga zovem mizeran, tanak, siromašan, a mi sa ovakvim iznosom minimalne zarade koja ne može da dosegne ni taj iznos minimalne potrošačke korpe idemo ispod 10, 15, 20%. U Uniji poslodavaca Srbije, međutim, smatraju da rast minimalne zarade treba da bude na nivou procenjenog rasta BDP-a i da povećanje iznad 6% ne dozvoljavaju okolnosti. Uzevši u obzir pandemiju i generalnu situaciju koja je prilično nejasna, u ovom trenutku to jednostavno nije moguće. Nije realno očekivati da minimalna cena rada poraste za čak 20%. Partneri u socijalnom dijalogu do dogovora nisu došli na tri sastanka tokom avgusta. Na stolu je predlog vlade od 35.012 dinara. On je nedovoljan. On prvo ne poštuje dogovor koji smo imali pre nekoliko godina. Praktično vi onda stalno pomičete tu metu koja nam je cilj. Čak i ako ste na dobrom putu, vi nećete moći postići to ni naredne godine. Uz povećanje minimalne zarade od 9,4% za narednu godinu, u Ministarstvu financija predlažu i poreske olakšice za poslodavce. Predlog države je da neoporezivi deo zarade sa 18.300 bude povećan na 19.300 dinara, a da doprinosi za penzijsko i invalidsko osiguranje budu smanjeni za 0,5%. Smatramo da je to jedna velika ušteda i velika podrška velikim kompanijama, ali trebamo imati u vidu i male privredne sisteme. Sve tri strane razgovore nastavljaju u četvrtak, dok je rok za dogovor 15. septembar. Ukoliko saglasnost izostane prema zakonu o radu, iznos minimalca odrediće vlada Srbije.